257.000 penzionera u Srpskoj odluku vlade o povećanju penzije očekuje do kraja maja za kada je zakazana redovna skupština udruženja penzionera. Više nam ne trebaju zaključci, nama trebaju odluke koje će biti na zadovoljstvo svih nas, kaže danas prvi čovjek udruženja penzionera. Rade Rakulj je još jednom podsjetio da je predsjednica vlade juče rekla da bi povećanje bilo 3%, dok su penzioneri ranije tražili 5%. Vjerovatno će, kaže, tu negdje tražiti iznos povećanja, pa vjeruje da će do maja vlada imati čvrst stav, odnosno odluku. Rakulj je dodao da se na jučerašnjem druženju penzionera Prijedorske i Banja Lučke regije sa Željkom Cvijanović govorilo o pitanjima koja najviše muče penzionere. Pristup starih ljudi prema zdravstvu bi mogao i u ovim našim ekonomskim uslovima biti dosta bolji, a u siromašnim porodicama bi trebalo društvo više da bude prisutno u pomoći tamo gdje ima posebno starih i nemoćnih kroz neke oblike financijske podrške i opština i grada, gradova i sami udruženja. To mi činimo uglavnom kroz udruženja. I vjerujte da ono sve što dobijemo u lokalnim zajednicama usmjeravamo prema lijekovima i onima koji nemaju dovoljno za ishranu. Dolazak na majsku skupštinu Udruženja penzionera Republike Srpske najavila i premijerka, koja je penzionerima juče obećala da će u ovoj godini doći do povećanja penzija. Nastavit ćemo da radimo, razgovarat ćemo. Vlada je opredijeljena, kao što smo to i rekli, da tokom ove godine idemo na vanredno povećanje penzija. Rekli smo da ćemo onaj moment koji bude određen kao najpovoljniji da se to desi zajedno opet sa penzionerima sjesti i dogovoriti, ali evo ja vjerujem da će to svakako da se desi u ovoj godini kako je planirano. Iznos će 3%. Predsjednica vlade Željka Cvijanović uvijek je bila opredjeljena da penzionerima pomogne, rekao je danas u Prijedoru novinarima Rade Rakulj, ali kako ističe, neki drugi subjekti i neke druge snage u Republici Srpskoj nisu naklonjeni tome, jer za povećanje penzija u bilo kom procentu treba mnogo novca, budući da je riječ o 257.000 penzionera koji koriste to pravo, naglasio je Rakulj.